priznata koja se koriste i kod nas i na Evropskoj 2014. godine. U domenu toga što je se pridruži, ali sa zadovoljstvom ističem sa imenima 4 kluba učesnika Beograd i Spartak. Svi ćemo mešati, ali će svakako. Od srca bih najviše voleo da poželim da Pre svega, dobar dan svima. Gde su verovatno oni koji posmatraju i prelazimo na određivanje domaćina prvog takmičarskog para, utakmice zakazane za 26. mart 2014. a u pitanju je FK Vojvodina Novi Sad. Novosađani, fudbalski klub Vojvodina. Svi smo preosvoje 3 kuglice, odredite protivnika Vojvodine, 20. na početka biće naknadno određen. Fudbalski klub Spartak. Vojvođanski derbi. Novi Sad, 26. mart, 2 kuglice. Beograd ili Jagodina, Jagodina ili Beograd. Dakle, OFK Beograd, domaćin, prvo i uveriti se da piše ime fudbalski klub Jagodina, dakle 26. mart, OFK Beograd Jagodina, 9. počina para i raspored odigravanja utakmice.